Demokratski front je takav kakav je i to na kraju oni ne kriju. Dok demokrate i jura se kunu u svoju demokratiju i privrženost evropskom putu, a u suštini kada se nađu da biraju između dvije stvari, između šačice vlasti i između privrženosti tim evropskim principima i demokratiji, oni uvijek biraju ovo prvo. Demokrati jura ovim činom prećutno podržavaju negatore Crne Gore, prećutno podržavaju nepoštovaoce državnih simbola i himne Crne Gore i nepoštovaoce slavne crnogorske istorije. E upravo ovo što oni rade, bježeći od bilo kakve rasprave po pitanju smjene aktuelnog predsjednika opštine, je svojstveno Sjevernoj Koreji. I nekome ko dolazi iz redova Demokratskog fronta ili njihovih klasičnih poslušnika u vidu demokrata jure, pošto ti ljudi nisu ništa drugo, oni su i danas pokazali da nisu slobodomisleći ljudi, da svojom glavom ne donose odluke, već da i njihovim političkim odlukama upravlja neko drugi. E, to je sistem svojstven Sjevernoj Koreji i sve ove mogućnosti koje im poslovnik daje, vrlo često ga i kršeći, oni upravo koriste kako bi, ajde da tako kažemo, sjeverno koreizirali ovaj grad. Neće im to uspjeti,